poštovani gledaoci, dobar dan, pratite vesti televizije Soko Banja. Za početak vesti koje su obeležile današnji dan. Soko Banja je za 9 mjeseci ove godine zabeležila najveći broj noćenja u Srbiji. I Soko Banja je jedna od lokalnih samouprava koja je od Ministarstva rudarstva i energetike dobila sredstva za subvencionisanje ugradnje solarnih panela. Iz Sokobanjske lokalne samouprave stiglo je saopštenje u kome se kaže da je pre nekoliko dana počela sadnja mladih sadnica u okviru projekta pošumljavanja javnih površina i pogušavanje drvoreda. Posađene su sadnice na potezu kod prilaza stadionu Batanole i na delu puta od gradskog groblja ka Grudinskim Vodenicama. Sadnja se nastavlja i narednih dana, a dinamika će zavisiti od vremenskih uslova. Vrednost projekta je oko 13 miliona dinara, navodi se u saopštenju lokalne samouprave Sokobanja. Sokobanja za 9 mjeseci ove godine zabeležila najveći broj noćenja u Srbiji. Za proteklo vreme Sokobanja ostvarila preko 647.000 noćenja, najviše u Srbiji, kaže Ljubinko Milenković, direktor turističke organizacije Sokobanja. Sokobanja je u ovoj godini zabeležila 18,6% rast broja noćenja i nalazi se na prvom mestu u Republici Srbiji. Imamo ove godine i inostrane goste, kaže Ljubinko Milenković, direktor organizacije za turizam. Kada je u pitanju turistički promet, u prvih 9 meseci 2021. godine zaista možemo da budemo zadovoljni, jer je Sokobanja po ostvarenom broju noćenja domaćih turista prva u Srbiji. Dakle, od 1. januara 2021. do 30. septembra ostvareno je 647.336 noćenja. Na drugom mestu je Vrnjačka Banja sa 625.118 noćenja, potom Zlatibor sa 435.947, sledi Kopaonik 296.000, Beograd nešto više od 273, potom su tu Tara, Divčibare, Novi Sad, Banja Vrdnik, Stara Planina. Ovo je izuzetno dobar podatak, ne zbog toga što smo eto već i za prvih 8 meseci bili na prvoj poziciji po broju realizovanih noćenja i na sada po završenom periodu od prvih 9 meseci, već zbog toga što smo imali rast od čak 18,6% u odnosu na 2020. koja je bila rekordna. Ovaj procenat će se smanjivati do kraja decembra 2021. godine iz prostog razloga što smo mi imali eksplozivni skok u martu, aprilu i maju mesecu 2020. u odnosu na 2019. jer je bila zabrana kretanja, pa statistika je registrovala tih meseci ili veoma mali broj dolazaka i noćenja ili u aprilu nije registrovala, znači bilo je nula dolazaka i nula noćenja, tako da se taj procenat smanjuje. Tada je bio čak trocifren rast, ali dvocifren rast je izuzetan rezultat u turizmu. Dakle, ako destinacija ostvari rast 10%, 11%, ona je stvarno napravila vanredan uspeh. Ja mislim da će se nama rast u ovoj godini završiti negde sa 15-16%, što je sjajan uspeh. Ono što je takođe evidentno, pretpostavljam da ćemo broj inostranih turista i onaj nivo iz 2019. dostići za neke 2-3 godine, ali moram da kažem da se on povećava iz meseca u mesec. Evo u septembru smo imali stranih turista gotovo više nego cele godine 2021. I ono što je veoma interesantno, a to je i veliki doprinos hotela Sunce, koji je hotel visoke kategorije i koji pruža sjajne usluge, imamo dosta turista sa inostranih udaljenih emitivnih tržišta, što do sada nismo imali. Naprimjer, imali smo goste iz Venecuele, iz Nepala, iz Indije i veoma su zadovoljni uslugom hotela, jer su dodelili na društvenim mrežama i sajtovima gde su te recenzije moguće, svetski poznatim, zaista visoku ocenu ovom hotelu, ne samo uslugama, već i osoblju, personalu koji tamo radi. Do kraja godine očekujemo rast od 15% za narednu godinu. Sa turističkom organizacijom Srbije smo usaglasili sve detalje kada se očekuje novi rast domaćih gostiju, ističe Milenković. Za subvencionisanje ugradnje solarnih panela u okviru programa energetske sanacije porodičnih kuća Ministarstvo rudarstva i energetike odobrilo je sredstva za 37 lokalnih samouprava u Srbiji, među njima i Sokobanja, koji su dodeljena sredstva u iznosu od milion dinara.
Po ovom projektu ukupno je izdvojeno oko 97 miliona dinara, od kojih će po pola finansirati Ministarstvo energetike i lokalne samouprave koje su izabrane na konkursu. Ministarstvo energetike je prošle nedelje zaključilo ugovore sa lokalnim samoupravama. Sada će opštine i gradovi raspisati javne pozive za firme koje će učestvovati na konkursu nabavke i ugradnje solarnih panela. Nakon izbora izvođača po opštinama bit će raspisani i javni pozivi za građane koji žele da ugrade solarne panele na svoje domaćinstva. Građani koji se prijave potpisat će ugovor sa svojom lokalnom samoupravom. Pola novca od koštanja panela i njihove instalacije daju grad i država, a pola vlasnici objekata. Ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović izjavila je da je ministarstvo ovim projektom postavljanja solarnih panela i zamene stolarije pokrenulo najveći proces koji znači zdraviju, održiviju i zelenu energetiku i Srbiju. To će u potpunosti promeniti sliku Srbije u narednim godinama. Ukupno je 37 lokalnih samouprava koje su ostvarile uslove za zajedničko sprovođenje ovog projekta i pokazale svest da neke stvari moramo da menjamo. Nema razloga da ogroman broj sunčanih dana u našoj zemlji ne iskoristimo i omogućimo svim građanima Srbije da postave solarne panele. Nastavit ćemo subvencionisanje i za postavljanje solarnih panela i zamenu stolarije i u narednim godinama, a cilj je da sva domaćinstva u Srbiji dobiju tu mogućnost, rekla je Mihajlovićeva. Ona je naglasila da će podizanje energetske efikasnosti doprineti smanjenju potrošnje energije za minimum 30%, što će značiti i niže račune za domaćinstva za toliko. To za Srbiju na nacionalnom nivou znači 3.300 tona ugljen dioksida manje na godišnjem nivou. To znači i da ćemo održati energetsku stabilnost u godinama koje dolaze, dodala je Mihajlovićeva. Objašnjavajući šta postavljanje panela znači, navela je da sada prosečna potrošnja jednog našeg domaćinstva iznosi oko 400 kW, a račun za ovu potrošnju oko 3.500 dinara. Kada paneli budu postavljeni, građani će plaćati samo fiksni iznos ka distribuciji od 700 dinara. U ovu računicu bi trebalo uvrstiti to da panel od recimo 5 kW koji proizvodi 430 kW košta između 3.500 i 4.000 evra, ali se on otplati za nekoliko godina i tada trošak za struju spada na onih 700 dinara fiksne nadoknade distribuciji, rekla je Mihajlovićeva. Dodala je da paneli traju oko 25 godina. Kao veoma važno, navela je i to da će procedura za ugradnju panela biti pojednostavljena i lišena dosadašnje komplikovane administrativne procedure. Nakon ovog u pripremi je i novi javni poziv za zamenu stolarije, a sljedeće godine će Ministarstvo za zamenu stolarije i solarne panele izdvojiti nova sredstva, rekla je Zorana Mihajlović. Direktor Direkcije za investicije Predrag Mitić rekao je da je i Elektrodistribucija Srbije spremna za sprovođenje ovog projekta. Priliku da na svojim kućama ugrade solarne panele kako bi smanjili potrošnju električne energije i smanjili račune za svoje domaćinstva imaće i građani Sokobanje, koja je na ovom konkursu dobila sredstva u iznosu od 1 000 000 dinara. Sledi sport. Košarkaši Sokobanje u okviru četvrtog kola regionalne lige Istok doživjeli su težak poraz u Sokobanju od prvoplasiranog Radana iz Lebana rezultatom 52-81. Nakon četvrtog kola Radan Lebana je prvi sa 10, druga je Kuršumlija sa 8, Svrljig je pretposlednji na tabeli sa 4, koliko ima i posljednja Sokobanje. U sljedećem kolu košarkaši Sokobanje gostuju u Svrljigu. Odbojkaši Ozrena u trećem kolu regionalne lige Timok u Sokobanji pobedili su Hajduk Veljko 2 iz Negotina sa 3-0 u setovima. Odbojkašica Ozrena poražene su od Hajduk Veljka sa 3-2 bez obzira na poraz i dalje su prve na tabeli regionalne lige Timok sa 7 bodova. Drugi je ženski odbojkaški klub Volej Bor sa 6, dok je posljednji Viner bez bodova. Poštovani gledalci, pratili ste vesti televizije Sokobanja. Želim vam prijetan dan.